Trener Belih Marijan Živković kaže da ima manjih problema za sutrašnji meč sa istoimenom ekipom iz Vilajnca zbog povreda pojedinih igrača. Steko je pravo od Novelija samo Žegović, on će biti u sastavu, a Čolović, Jovanović i treće povećanje nemaju pravo nastupa do prvog kola i na to se nadovezalo i bolest Marka Mančića, povreda Markovića i Mladog Pešića ovako kad, kad sad ovako ih nabrajam sve, onda bi rekli ljudi da, da imamo malo veći kadrovski problema, ali u principu nije tako, jer imamo stvarno kvalitetne zamjene što smo pokazali u prvoj utakmici u, u Knježecu sa, sa 6-1. Zbog bolesti na teren sutra verovatno neće ni Darko Vasić. Prvi polufinalni par kupa je Radnički Pirot, Radnički Svilajnac, a drugi par koji će odmeriti snage na terenu je Topličanin iz Prokuplja i Radan iz Lebana. Pobjednici tih duela sastaće se 17. augusta na neutralnom terenu. U prvom kolu Prve Lige Srbije Radnički Pirot igraće u Jagodini s ekipom Jagodine. Prvo utakmica nećemo, možda nam donese mnogo, a ne, a ne možda nam odzme gotovo ništa. Oni jesu favoriti na papiru, zato što su ispali super lige i finansijski su stabilniji. Međutim, uz dobar rezultat naša, ja očekujem pobedu svakako u, u tom meču, idemo na pobedu, može da nam okrene prvenstvo u, u mnogo dobrom pravcu. Sudeći po pripremnim utakmicama i spremnosti velih, nema straha za susret sa bilo kojom ekipom. Ja sam sa momcima već preko godinu dana i u to sam ubeđen. siguran sam, a rezultati nam daju zapravo da, da, da tako pričamo. Mi smo pripremljamo utamicama dobili i Dinamo iz Vranja, koji je u ovom rangu onda Česki iz Čelareva, koji je isto u ovom rangu i to je završio prošlu sezonu na trećem mestu i dobili smo na kraju i super ligaša radničkog iz Niša u Nišu, tako da vrlo ubeljivo, tako da nam ti restati stvarno daju pravo da, da budemo veliki optimisti. Polufinalna kup utakmica Radnički Pirot, Radnički Svilajnac igra se u subotu 6. avgusta od 17 sati i 30 minuta na stadion Ukrajnišave.